Predrag Perić, star 47 godina, biznismen iz Surdulice, likvidiran je 23. jula 2017. godine u selu Žitorađa kod Surdulice. Perić je do 2 sata posle ponoći bio u kafani. Likvidiran je u trenutku kada je stavio ključ u bravu od ulaznih vrata kuće. Napadač mu je odmah pucao u glavu. Metak je probio lobanju, a čaura nije pronađena. Veruje se da se ubica do dolaska žrtve skrivao u poljskom toaletu, koji se nalazi ispod poslovne zgrade, koji je uvijek bio zatvoren, a posle zločina je nađen otvoren. Predrag Perić nije bio problematičan i nije imao dosije u policiji. Policija je u vrlo kratkom roku uhapsila osumnjičenog za likvidaciju. Uhapšen je Vladica Petrović, star 37 godina. Suđenje za likvidaciju Predraga Perića trajalo je više od 5 godina. I 9. decembra 2022. godine sud je doneo odluku. Vladica Petrović, star 37 godina, prvostepenom presudom Višeg suda u Vranju, oslobođen je optužbe da je 2017. godine ubio Predraga Perića, vlasnika tehničkog pregrada Perić iz Žitorađa kod Surdulice. Ako sud potvrdi prvostepenu presudu, Vladica Petrović bit će oslobođen optužbe za ubistvo Perića. A onda se postavlja pitanje, ko je likvidirao Predraga Perića?